Počinju vesti radiotelevizije Stara Pazova. Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen boravi u dvodnevnoj radnoj poseti Srbiji. Predsednik Vučić dočekao je uz državne počasti ispred Palate Srbija, nakon čega su usledili tet-a-tet razgovori. Velika mi je čast što ponovo možemo da vas ugostimo u našoj zemlji i još veće zadovoljstvo što možemo da vam pokažemo napredak koji je Srbija ostvarila od vaše prethodne posete. Pred nama su važni razgovori o odnosima Srbije i Evropske unije, napretku na našem evropskom putu i mogućnostima koje naša zemlja želi da iskoristi kada je reč o novom momentumu u procesu proširenja, napisao je Vučić na Instagramu. Von der Leyen je 18. jula ponovo izabrana za predsednika Evropske komisije kada je najavljeno da će proširenje Evropske unije biti među ključnim prioritetima njenog mandata. Ministarstvo rudarstva i energetike raspisalo je javni poziv za lokalne samouprave za ugradnju solarnih panela u objektima od javnog značaja. Ukupna vrednost podsticaja iznosi 120 miliona dinara, rekla je danas ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović. Ona je precizirala da za jednu solarnu elektranu snage do 50 kW subvencije mogu ići do maksimalnih 7 miliona dinara, a javni poziv se odnosi na objekte poput škola, vrtića, sportskih centara, zgrada, opština, ustanova kulture i socijalne zaštite. Prijave na javni poziv koji je danas raspisan sprovodi se preko Uprave za finansiranje i podsticanje energetske efikasnosti u sastavu ministarstva, trajaće do 8. novembra 2024. godine. Ministarka prosvete Slavica Đukić Dejanović izjavila je danas da se razmatra mogućnost izdvajanja jednokratne finansijske podrške zaposlenima u prosveti i najavila da će u ponedeljak biti održan još jedan sastanak sa predstavnicima reprezentativnih sindikata. Ona je ponovila da Ministarstvo prosvete kao i Vlada Srbije ocenjuju da su opravdana očekivanja i zahtevi da plate prosvetnim radnicima budu veće, ali da to mora da se uradi u skladu sa realnim finansijskim mogućnostima. Sinoć je u prepunoj čitaonici biblioteke Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi predstavljena knjiga Golubac, tradicija, kultura i narodna verovanja Aleksandra Repedžića i doktorke Anđele Đermanović. Publikacija predstavlja značajan doprinos razumevanju bogate istorijske prošlosti Golubca, kao i kulturnih i narodnih verovanja koje su oblikovala ovaj prelepi deo Srbije. Autori su kroz terenske istraživanja sakupili neprocenjive podatke, a na promociji su predstavljene i fotografije sa istih koje su dočarale autentičnost Golubca. Moderator večeri bila je Ljiljana Sekimić, VD direktora Narodne biblioteke Dositej Obradović, a atmosferu su dodatno ulepšali i učenici muzičke škole doktora Ljubinka Lazića. Pjevačko društvo Perućičani iz Vojke organizuje treći sabor srpske izvorne pesme, gusala i tradicionalnih instrumenata 26. oktobra u Domu kulture u Vojki. Sabor počinje u 17 časova, a učestvovaće različite grupe i izvođači. Okupljanje učesnika počinje od 15:30 do 16:00, a ulaz je besplatan. Stigli smo i do informacija iz sporta. U okviru četvrtog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije, odbojkaši Jedinstva sutra će na domaćem terenu u Staroj Pazovi ugostiti ekipu Karađorđe iz Topole. Utakmica počinje u 18 časova u hali Jedinstvo. Jedinstvo se trenutno nalazi na 10. mestu na tabeli, dok je Karađorđe 6. Oba tima imaju po jednu pobedu i dva poraza u dosadašnjem delu takmičenja. Ovog vikenda igraju se fudbalske utakmice 11. kola. U okviru Srpske lige Grupa Vojvodina Podunavac u nedelju dočekuje Naftagas iz Zelemira. Omladinac u 11 časova igra utakmicu protiv Dinama 1945 u Pančevu. U okviru Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički sutra gostuju u Veterniku, a Jadran u Temerinu gdje će igrati protiv Sloge. U nedelju 27. oktobra Dunav dočekuje Srem iz Sremskih Mihaljevaca, a Jedinstvo Donji Srem 2015 iz Pećinaca. U okviru Sremske lige Sremac iz Vojke će u nedelju igrati u Vognju protiv Sloge. Utakmica počinje u 13:30. U okviru 6. kola Superlige Srbije Kuglaš Jadrana će sutra u 16 časova na domaćem terenu dočekati ekipu Partizana iz Beograda. Partizan je 9. na tabeli, a Jadran 10.
Sutra jutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem, tokom dana pretežno sunčano, najniža temperatura od 2 do 11, najviše od 19 do 23 stepena. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno provedite vikend.